Pozicija Republike Srpske u Bosni i Hercegovini i regionu. Gospodin Radulović. Zahvaljujem. 90 sekundi pozicije Republike Srpske. Da. Što se tiče pozicije Republike Srpske u Bosni i Hercegovini i regionu, mi iz Narodnog demokratskog pokreta imamo jasan stav po ovom pitanju i on je definisan i kroz našu platformu. Naime, za nas Republika Srpska nema alternativu. Dejtonskim mirovnim sporazumom, koji je de facto državotvorni sporazum, formirana je Bosna i Hercegovina kao nova državna zajednica, gdje je pozicija Republike Srpske jasno definisana kao ravnopravnog entiteta unutar te države. Naravno, svaka promjena Ustava nije moguća bez saglasnosti sva tri konstitutivna naroda. Svaki akt kojim bi bila nametnuta volja jednom od konstitutivnih naroda bio bi akt nasilja i mi tu imamo jasnu poziciju. Dakle, u tom slučaju bilo bi dovedeno u pitanje opstojnost države Bosne i Hercegovine. Međutim, mi ovdje trebamo jasno razlučiti određene stvari. Republika Srpska je od svog nastanka do danas možda pred najvećim izazovom u pogledu njenog daljeg bitisanja. Taj izazov nije, kao što nam je svakodnevno servirano od strane vladajuće koalicije, da je Republika Srpska napadnuta od strane i pod konstantnim napadima od strane spoljnog faktora ili nekog od konstitutivnih naroda. Prije svega, mi smatramo da je taj rizik unutrašnjeg urušavanja sa ekonomskog aspekta i samo jačanjem ekonomije i privrede Republika Srpska može opstati. Otvorili smo replike. Gospodin Radulović je prvi javio. 60 sekundi. Da. Ja se mogu samo djelimično složiti sa kolegama iz vlasti. Naime, što se tiče pozicije Republike Srpske, mi smatramo da je ona zaista u ovom trenutku u veoma teškom položaju. Govoreći o specijalnim paralelnim vezama, mi smatramo da one ne mogu i ne smiju biti samo puko slovo na papiru, kao što smo imali u prethodnim periodima. Predstavništva Republike Srpske nisu u prethodnim periodima pokazali dovoljan efekat njihovog postojanja. Kada Savez za promjene 13. oktobra već zauzme pozicije i pobjedi ovu sadašnju vlast, taj odnos predstavništava Republike Srpske mora biti znatno reformisan. Smatram da specijalne i paralelne veze sa Srbijom ne mogu se svoditi na samo puka predizborna obećanja i dakle manifestaciju vladajuće većine. Činjenica je da su sve firme iz Republike Srpske, gotovo većina iz Republike Srbije, otvorila svoja predstavništva u federaciji, dovoljno govori samo po sebi. Gospodin Radulović. Govoriti zaista o tome da je opozicija potpomognuta vjetrovima sa zapada je zaista neprimjereno. Evo, kolega Đukić je to veoma jasno objasnio i podsjetio sve one koji su to zaboravili kako je ova sadašnja vlast, tačnije SNSD, došao 97. 8. godine i uz čiju pomoć. Naravno, mi treba da gledamo naprijed. Smatramo da samo jaka i snažna Republika Srpska može da opstane i da sve njene institucije mogu da... A kako je sad? Sada je situacija takva da je ekonomska stabilnost Republike Srpske veoma upitna. To je sljedeća tema, ali bez ekonomske jake i stabilne Republike Srpske mi ne možemo naprijed, ne možemo adekvatno odgovoriti izazovima koje stoje zaista pred Republikom Srpskom. Bez obzira, htjeli mi to priznati ili ne, postoje afiniteti, aspiracije određenih političkih krugova prema Republici Srpskoj, ali dokle god je ona stabilna, jaka i dok postoji konsenzus srpskog naroda, ona će i opstati. Ekonomija, privreda i razvoj Republike Srpske. Ponovo smo u studiju Apostrofa, prelazimo na drugu temu. Čuli ste, Jovica Radulović, izvolite 90 sekundi, vi ste uvodničar. Zahvaljujem. Što se tiče oblasti ekonomije i privrede u Republici Srpskoj, stanje je zaista alarmantno. Velika većina građana u Republici Srpskoj dovedena je na rub egzistencije. Sama činjenica i svi makroekonomski pokazatelji ukazuju da smo mi prezadužena država, da je dug Republike Srpske već 5 milijardi konvertibilnih maraka. Imamo i jasnu i egzaktnu činjenicu da je vladavina ove većine u prethodnih 9 godina potrošeno preko 30 milijardi konvertibilnih maraka budžetskih i vanbudžetskih sredstava.
Pored toga, vlada Republike Srpske, kao što vam je poznato, od 2011. godine krenula je u zaduženja putem emisija hartija od vrijednosti, gdje je po tom osnovu emitovano oko 225 miliona konvertibilnih maraka. Od tih 225 miliona konvertibilnih maraka, 200 miliona konvertibilnih maraka je bilo direktnog priliva u budžet Republike Srpske. Ali pod kakvim uslovima? Za 7 godina vlada Republike Srpske je u obavezi da na ta sredstva, na taj iznos od 200 miliona konvertibilnih maraka vrati u kamatama 85 miliona konvertibilnih maraka. Sa druge pak strane, 4 puta su povećavani nameti na plate. Mi danas imamo da se na 100 konvertibilnih maraka neto isplaćene plate radniku plaća dakle oko 70 maraka. Takvo stanje je zaista neizdrživo. Pitaćemo, jer gospodin Radulović je prvo imao repliku, pa onda. Govoriti na ovakav način o privredi, kako to govore kolege iz vlasti, mislim na njih kao kolege, zaista ne odgovara stvarnom stanju. I same činjenice da je na našoj regiji, ne iz izborne jedinice, ali najtraženije zanimanje medicinski tehničar sa poznavanjem njemačkog jezika, dovoljno govori o tome kako je mlad čovjek, u kakvoj situaciji i čemu je orijentisan. Dakle, njegov jedini izlaz je odlazak u inostranstvo i u tom inostranstvu on vidi jedini način rješavanja svoje egzistencije. Gospodine Radulović. Zahvaljujem. Ja ću govoriti kolegi Žuniću, nisam iz privrede, ali evo, ispravite me ako griješim, gospodine Žuniću, nisam iz Dervente, ali ja imam podatak da preduzeća o kojima vi govorite, da su u Derventi radnicima kasni sa isplatom već 10 plata, da im nisu uplaćeni porezi i doprinosi, da su kreditna sredstva koja su povlačena iz investicijon razvojne banke korištena čak i za zatvaranje putem cesije, plaćanje dugova pojedinim firmama koje su bliska vlasti. Što se tiče investicijone razvojne banke, vi morate biti svjesni da su ogromna sredstva zaista izvučena iz investicijone razvojne banke i to putem mnoga sredstva su dakle korištena i sa escrow računa koja su dobivena privatizacijom Telekoma, koji je zaista besmislen čin i besmislen potez, ali evo 5,5 milijardi konvertibilnih maraka direktnih kreditnih zaduženja od domaćih i inostranih banaka, od toga samo 3%, to je jasan pokazatelj, to možete naći, 3% je samo utrošeno na zapošljavanje i na posticaj realnom sektoru, od toga 97% na infrastrukturu i na javnu potrošnju. Govoriti o posticajima od strane ove vladavine, istovremeno povećavati namete na plate, zaista je besmisleno. Smatram da poljoprivreda kao grana koja je neiskorištena u Republici Srpskoj zaista pruža potencijal koji nije dovoljno iskorišten. Samo jedan podatak. Dobojska regija raspolaže sa poljoprivrednom obradivom površinom koja odgovara Sloveniji. Znači, tu leži bogatstvo koje Republika Srpska od 12. oktobra mora daleko više i bolje iskoristiti. Socijalna politika, mladi, obrazovanje i kultura. Gospodine Radulović. Ja sam se javio za repliku, zaboraviš, ali imam i uvodno izlaganje. Imate uvodno, pa ćemo vidjeti onda kome ćemo repliku. Evo, meni je drago što je moj kolega iz Modrića, iz DNS-a i iz vlasti, rekao jednu zaista bitnu i važnu činjenicu koja je istinita, da je veliki broj građana Republike Srpske na ivici gladi i bijede. To treba posmatrati sa jednog, što kaže, posebnog aspekta i treba razmišljati u kom pravcu ići dalje. Slažem se sa kolegom iz SDS-a. Mi moramo napraviti jednu socijalnu kartu, jer bez kvalitetne socijalne karte i uvida u stvarne potrebe svakog stanovnika Republike Srpske, u zavisnosti da li on živi na zapadu Republike Srpske ili na krajnjem jugu, odnosno istočnom dijelu, mi ćemo moći prepoznati te potrebe i samu ekonomsku politiku prilagoditi potrebama pojedinih područja. Slažem se evo sa
kolegom i gospodinom Žunićem, da je rekao da je ulagano i u studentski standard. Međutim, treba pitati koliko je školarina studenata povećana za čitav ovaj period prethodni. Ono što je također veoma bitno napomenuti jeste da su bile i pojedine izmjene krivičnog zakona. Mi to zaista pozdravljamo, to su dobre izmjene. Međutim, šta u situaciji kada državne institucije ne plaćaju poreze i doprinose? Koga tu procesuirati? Mi imamo činjenicu da zdravstveni sektor kleca, na koljenima je, gdje radnici koji treba, doktori koji treba da liječe, njima se ne uplaćuje već po godinu dana, ne uplaćuju se poreze i doprinose. Ja zaista mogu priznati da su bila određena ulaganja u pogledu socijalnih davanja najugroženijim dijelu stanovništva. Međutim, ta medalja ima i svoju drugu stranu. Naime, vi znate činjenicu da je najniža penzija u Republici Srpskoj 169 maraka, čini se prema posljednjim statističkim podacima, dok je u Federaciji Bosne i Hercegovine 270. Prosječna penzija je 330 konvertibilnih maraka u Republici Srpskoj. Mi samo otvoreno i javno kažemo da takva penzija nije dostojna našeg penzionera koji je zaradio da u tom trećem dobu, takozvanom, živi dostojanstveno, jer on od penzije ne može da podmiri osnovne potrebe koje se tiču lijekova, osnovnih režija i sl. Dakle, u tom pogledu, restrukturiranjem duga koji Republika Srpska ima, ostaće i preostaće određene uštede koje ćemo plasirati u fondove PIA i fondove zdravstva. Niko nije rekao da će penzija biti 500 konvertibilnih maraka. 499. Da. Posle ovakve vladavine, najbitnije je zaustaviti sunovrat, ekonomski sunovrat Republike Srpske. Savez za promjene ima snage za to i mi smatramo da se treba boriti u budućem periodu da penzioner bude, njegova penzija zaista bude dostojna onoga što je on zaradio u svom radnom vijeku. Činjenica da mi imamo penzionera, da imamo više penzionera nego što je to zaposlenih u Republici Srpskoj, to je alarmantan pokazatelj. Što se tiče zapošljavanja, da se vratimo samo tu kratko. Mi imamo činjenicu da je država, odnosno lokalne zajednice, da se spustimo i na taj nivo, zapošljavaju pripravnike, mlade ljude koji završavaju fakultete. Čak iz budžeta vlade Republike Srpske, odnosno fonda za zapošljavanje, daju se posticaji. Međutim, to je postavljeno sasvim suprotno od onoga kako bi trebalo. Posticaji trebaju, ali za realni sektor. Bez realnog sektora mi ne možemo imati prosperitet. Sama rečenica. Moram ne smijemo zaboraviti da poseban slučaj vezano, opet se vraćam na penzionere, kratko oko liste A, liste za lijekove, kada smo imali situaciju da su naši penzioneri morali da plaćaju one najneophodnije lijekove koji su veoma bitni za njihov dalji život. Isto tako što se tiče populacione politike, mi imamo situaciju, evo konkretno sa područja opštine Modičar, dakle mi dolazimo za 10 godina 3 odjeljenja djece, dakle manje upisano u prvi razred osnovne škole. To je katastrofalno. Smatram da od lokalne zajednice do budžeta vlade Republike Srpske moraju biti izdvojena značajna sredstva. Borba protiv kriminala i korupcije. Gospodin Radulović. Zahvaljujem. Što se tiče ove teme korupcije i kriminala, to je zaista jedna od presudnih tema koja je od bitne važnosti i za samo funkcionisanje Republike Srpske. Mislim da niko od nas nije svjestan koliko, da tako kažem, pozitivnog potencijala leži u ovoj sferi. A kako? Zakonom o ispitivanju porijekla imovine koji su predložili kolege iz opozicije, iz SDS-a, zaista se mogu napraviti ukoliko bude sproveden, ukoliko bi bio sproveden na pravilan način, za što ne sumnjam posle 12. oktobra, došlo bi se do dodatnih ušteda u budžetu Republike Srpske, koji bi, evo, apropo ove ranije priče, bile usmjerene i na povećanje penzija, plata u realnom sektoru i ulaganja u zapošljavanje. Svjedoci smo mi velikih afera koji su u prethodnih 9 godina potresale Republiku Srpsku i veoma mali broj njih, gotovo neznačajan broj, je zaista i procesuiran.
Mi u Narodnom demokratskom pokretu po ovom pitanju nemamo nikakvih dilema niti nedoumica. Prvo što ćemo uraditi to je formiranje posebnog odjeljenja za suzbijanje korupcije i kriminala pri specijalnom tužilaštvu, takozvani poskok, i to je naš predsjednik gospodin Čavić jasno rekao. To formiranje, to odjeljenje neće biti samo puko slovo na papiru. Mi imamo previše kriminala i korupcije, počevši od afere Boska, evo, svjedoci ste sada šta se desilo sa Čezom, zatim birač, o tome u ovim posljednjim mjesecima nema govora. Hvala vam. Stojić, kratko može Razlović. Ja sam dovezao na vaše pitanje, upućam gospodinu Žunću. U Republici Srpskoj nema zaista političke volje. Međutim, kada govorimo o političkoj volji za borbu protiv organizovanog kriminala i korupcije, besmisleno je zaista o tome govoriti. Svako onaj ko vrši i obavlja sudsku tužilačku funkciju, smatram da ne samo da ne smije biti političke volje i političkog utjecaja na njega, nego su to ljudi, trebalo bi da budu, koji svoj posao rade časno, pošteno i odgovorno. Dakle, mi moramo pristupiti depolitizaciji pravosuđa. Imali smo prije nekoliko dana podatak i činjenicu da je predsjednik Republike Srpske, volio bi da čujem odgovor, na javnom skupu rekao da radnici Raupa neće moći da ostvare svoja primanja koja su im pravosnažnim sudskim presudama utvrđena ako se pojavi na jednoj privatnoj televiziji. Zaista, to je neprimjereno. Ako to nije politički uticaj, onda zaista ja nemam riječi. Republika Srpska, odnosno u okviru Bosne i Hercegovine, evo po zakonu o javnim nabavkama, koliko je to stepen kriminala i korupcije? Mi smo država u Evropi sa najvećim brojem žalbi na sve javne tendere koji su propisani i objavljeni u Republici Srpskoj. Ne bih se složio da nema političkog pritiska na pravosuđe. Pogledajte samo, ne govorim u periodu u kojem ste vi ministrica, ali pogledajte od 2006. Ja znam lično iz svog iskustva kakvi su progoni vršeni kada je 2006. SNSD došao na vlast. Pogledajte samo procesuiranje. Mislim, previše kratko je vrijeme da bi tu temu načinjali i spominjali imena, ali evo, mi smo uvijek spremni da i o tome govorimo javno kao i do sad. Ja pozivam prije svega sve građane Republike Srpske da 12. oktobra uzmu svoje pravo i izađu na izbore i glasaju za promjene. 12. oktobra izađite na izbore, glasajte za kandidate Saveza za promjene, za predsjednika Republike Srpske, za gospodina Ognjena Tadića, za člana predsjedništva iz Republike Srpske, gospodina Mladena Ivanića. Posebna poruka biračima iz izborne jedinice 4 i mojim Modričanima, izađite na izbore. Vrijeme je za promjene, Modrića ima snagu za promjene. Ja vas pozivam da glasate za listu Narodnog demokratskog pokreta, za mene kao nosioca i za kandidate Narodnog demokratskog pokreta.